Nakon 10 godina jazz festival ponovo u maju. Od 27. do 30. maja 31. Jazz Fest okupit će najbolje jazz muzičare sa ovih prostora, od Ljubljane, Zagreba, Sarajeva do Beograda. Prvo veče festivala rezervisano je za valjevske muzičare, koji će 27. maja nastupiti na Desankinom trgu. U Centru za kulturu od petka do nedelje sviraće Big Band RTS-a, Davor Krizić Eksperiment, Vasil Hadžimanov Band, All Star Juniors, Branko Popović Band, Igor Lampert i Intertekstures, Moris Varajić, Tanja Jovičić i Vlada Maričić Band. Najvažnija stvar i ono što je bitno za Valjevski jazz festival, to je da neguje jazz muziku i da pomaže razvoju kulture u Srbiji. Ali retko da koji festival sa ovako malo para može da napravi ovakav kvalitetan festival. Ja sam lično zadovoljan i mislim da i ovo što smo premestili da bude u maju može da doprinese jednom lepršavom, onako, lepoj atmosferi. Maj mesec je, što kaže, maj mesec ljubavi, da će i ta nova publika, nadam se, koja će nam se priključiti, da će puno ljudi zavoleti jazz muziku kad čuje big band, kad čuje ostale ove muzičare, kad dođe na jam session, kad osete malo atmosferu jazza. Za sve ove godine i fotografija je pratila Jazz Fest. U petak od 20 časova u holu Centra za kulturu biće otvorena izložba fotografija Đorđa Đokovića, koje su nastale u protekle 4 godine. Biće oko 40 fotografija. Moja ideja je i ono kako ja fotografišem jeste da to budu neki portreti prvenstveno i emocije muzičara dok sviraju, jer jazz upravo zbog toga jeste zanimljiv za fotografije. Selekciju slika, kojih je bilo stvarno mnogo, su radili Dušan Jovanović, fotograf, Vladimir Pecikoza i ja. Ne znam da li smo se baš sad usaglasili, to ćemo vidjeti u petak, ali ideja je ta, znači, da budu prvenstveno fotografije sa muzičarima koji pokazuju svoju emociju dok sviraju, jer jazz upravo to jeste. I meni je iskreno čast što sam deo, znači, jazz festivala, koji već traje 31 godinu, i kroz koji su prošli vrsni muzičari, a također i odlični fotografi. Za organizaciju festivala biće utrošeno oko 3 miliona dinara, od čega je iz gradskog budžeta izdvojeno 1,5 milion. Ministarstvo kulture je opredelilo 500.000 dinara, dok će 1 milion dinara biti obezbeđeno od sponzora. I nama je stvarno ovaj jazz festival od izuzetnog značaja i možda jedna od najlepših manifestacija koje grad Valjevo organizuje već dugi niz godina. Ušli smo čak u četvrtu deceniju. I ovom prilikom ja ću se zahvaliti Jovanu Maljokoviću, bez koga mi ne bi mogli na ovako visokom nivou da organizujemo ovaj festival, i on je stvarno već prevazišao ne samo granice Valjeva, već i daleko je poznat širom naše bivše države. Drago mi je da smo zajedno tolike godine. Pivara je uvek u okviru svojih mogućnosti podržavala ovaj festival, smatrajući da je Valjevsko pivo ovako jedan najstariji brend u Valjevu, samim tim i jazz je postao brend, pa to nekako jedno s drugim ide. Ja bih poželjela da ovo traje još dugo, jer po meni ovo je nekako najznačajnija manifestacija jazz festivala u gradu. Prvi Jazz Fest otpočeo je 6. maja 1984. godine. Ovo je jedini festival ove vrste muzike koji se organizuje u kontinuitetu, bez prekida. Od tada do danas u Valjevu je sviralo blizu 1200 muzičara i više od 100 raznolikih bendova iz svih krajeva bivše Jugoslavije, Srbije, evropskih zemalja i Sjedinjenih Američkih Država.